U Herceg Novom proteklog petka potpisan je memorandum o saradnji i zajedničkom djelovanju između turističkih organizacija Trebinja, Herceg Novog i Nikšića, koga su u ime pomenutih ustanova potpisali direktori Mirjana Putica, Milja Vitorović i Mitar Barać. I u proteklom periodu upriličeno je više susreta na kojima su usaglašeni stavovi o potrebi unapređenja saradnje na višem nivou kroz zakreiranje jedinstvenog turističkog proizvoda, apostrofirajući brojne primjere veza između privrednih subjekata i stanovnika gradova potpisnica memoranduma. U kući Nobelovca Ive Andrića u Herceg Novom proteklog petka potpisan je memorandum o saradnji i zajedničkom djelovanju između turističkih organizacija Trebinja, Herceg Novog i Nikšića, kojeg su potpisali direktori turističkih organizacija iz pomenutih gradova. Mi smo bili u intenzivnim pregovorima sa turističkom organizacijom Herceg Novog i turističkom organizacijom Nikšića kako bi uspostavili, da kažem, formalnu saradnju, protokolom o saradnji, iz razloga da bi se umrežili, uvezali, spojili te tri opštine i grada kako bi funkcionisali što bolje u nekom turističkom smislu. Trebinje, kao što ste rekli, bilježi svoj turistički bum i Trebinje je postalo nezaobilazan faktor u turizmu regiona i svi žele da sarađuju s nama, što to govori da zaista dobro radimo i da su naše aktivnosti prepoznate u samom regionu. Naravno da mi želimo da prepoznamo sve opštine, gradove regiona, pogotovo jake turističke centre Crne Gore kao što Budva, kao što Herceg Novi, jer zajedničkim snagama samo možemo da pospješimo i da unapredimo turizam do nekoga, kažem, još većeg nivoa i da ljudi koji dođu u Trebinje mogu da kao neki zajednički turistički proizvod posjete i Herceg Novi i Nikšić i Budvu, jer sve je naravno umreženo, sve je, što se kaže, na 2 sata vožnje, tako da mi želimo da ljudi koji dođu u naš grad, da posjete i ostale gradovi, da cijelo, da kažem, neko Jadranska obala i Jadransko zaleđe predstavlja neki zajednički integrisani turistički proizvod. Fokus razgovora i potpisanog memoranduma između ova tri grada bila je planina Orjen, a upravo iz razloga što se masiv ove planine prostire na teritorijama sve tri lokalne samouprave i predstavlja najveći potencijal za dalji razvoj. Planina Orjen je i na tromeđi i vezana za sve tri opštine, a kako je fokus, kao što vidite, turističkih kretanja u cijelom svijetu, avanturistički turizam, taj neki boravak u prirodi, naravno da mi smo procijenili zajednički da je planina Orjen jedan izuzetno veliki potencijal koji tek treba da se razvija. Iz tog razloga smatram da će biti saradnja mnogo bolja i razvoj Orjena sam će biti mnogo bolji ako se tri, da kažem, jaka turistička centra, pogotovo kao što je Herceg Novi i Trebinje, naravno Nikšić, umreže i uvežu u kreiranju nekog jedinstvenog i novog turističkog proizvoda. Ono što također želim da kažem, u nekim preliminarnim razgovorima, kao smo već najavljivali, postoji izuzetno velika mogućnost da već naredne godine organizujemo i turistički summit turizmologa koji će držati na prostoru jedne od tri opštine, pretpostavka će to biti ovaj Herceg Novom, gdje ćemo okupiti sve renomirane stručnjake i turizmologe, da kažem, Evrope, širog regiona, kako bi zajednički promovisali i Trebinje i Herceg Novi i Nikšić, ali naravno o tome ćemo u nekom narednom periodu vidimo u doglednom da li će doći do takvog vida saradnje i takvog organizacije, takvog događaja. Iz turističke organizacije grada Trebinja poručuju da su i do sada imali odličnu saradnju sa svim turističkim organizacijama regije, posebno sa turističkim organizacijama Budve i Herceg Novog, te kako kažu, ova sezona je bila sjajna, ali da ih u budućnosti čekaju još bolji rezultati i uspjesi.